Здраво свима и добродошли у нашу емисiju posvećenu kosmičkom vremenu, fenomenu koji oblikuje naš život više nego što mislimo. Ove nedelje, dragi gledalci, Sunce nam priprema seriju geomagnetnih iznenađenja koja će nas držati na ivici. Kosmički vetar nosi sa sobom uznemirujuće signale, a predstojeći dani obećavaju dinamičnu igru snaga između naše planete i naše zvezde. Opšti прогноз за неделю. Турбулентни завършетак године. Неделя пред нама от 22 до 28 децемвра 2025. Године обецхава да će biti sve samo nemirna. Stručnjaci za svemirsko vreme najavljuju neobično aktivan period, posebno na početku nedelje. Očekuju nas zategnuti geomagnetne prilike sa više talasa pojačane aktivnosti, koja će kulminirati u nizu oluja, nivoa G1. Postoji i rizik od iznenadnih, jačih izliva energije, što znači da će Zemljina magnetosfera biti pod konstantnim pritiskom. Naučni likbez, šta je magnetna oluja i kako se meri. Pre nego što zarunimo u detalje, hajde da brzo objasnimo šta zapravo znači magnetna oluja. Magnetna oluja je poremećaj Zemljine magnetosfere, izazvan talasom solarnog vetra koji se sudara sa našim planetarnim magnetnim poljem. Ovi talasi mogu biti rezultat nekoliko solarnih fenomena, solarnih bakliji, iznenadnih eksplozija energije, izbacivanja koronalne mase, CME, ogromnih oblaka plazme i magnetnog polja izbačenih sa Sunca ili visokobrzinskih tokova solarnog vetra iz koronalnih rupa, oblasti u Sunčevoj koroni gdje je plazma hladnija i manje gusta, omogućavajući solarnom vetru da brže pobegne. Snagu ovih oluje merimo pomoću KP indeksa, koji se kreće od 0, veoma mirno, do 9, ekstremna oluja. Na osnovu KP indeksa oluje se klasifikuju u nivoje G, G1, KP5, slaba oluja, ali dovoljna da izazove blage poremećaje, G2, KP6, umerena oluja sa značajnijim uticažima, G3, KP7, jaka oluja. G4, KP8, veoma jaka oluja, G5, KP9, ekstremna oluja. Kada Sunce pošalje svoje nevidljive glasnike ka Zemlji, naš planetarni štit se savija i drhti, stvarajući ove kosmičke talase koji mogu uticati na sve, od našeg zdravlja do naše tehnologije. Kalendar magnetnih oluja za nedelju, 22. 28. decembar 2025. Pripremite se, jer ulazimo u detaljan pregled nedelje. Ponedeljak, 22. decembar, prvi udar. Vaš dan obeležava početak izuzetno aktivnog perioda. Geomagnetna situacija teže biti blizu slabe magnetne oluje, nivo G1 sa KP indeksom od 5. Verovatnoća oluje je visoka, oko 60%, sa nekim prognozama koje ukazuju na mogućnost dostizanja nivoa G2. Ovo se može pripisati visokobrzinskim tokovima solarnog vetra iz koronalnih rupa ili dolasku izbacivanja koronalne mase. Meteoosetljive osobe mogu očekivati glavobolje, umor i poremećaje sna. Utorak, 23. decembar, vrhunac napetosti. Aktivnost se nastavlja sa visokim intenzitetom takođe na nivou G1, KP5. Očekuje se da će ovo biti jedan od najaktivnijih dana u nedelji, sa magnetosferom koja će biti u uzbuđenom stanju. Pažnja na zdravlje je ključna, posebno za one sa hroničnim bolestima. Kosmički vetar će i dalje snažno udarati po našem magnetnom polju. Sreda, 24. decembar, snažni talasi se nastavljaju. Geomagnetni uslovi ostaju uzburkani, sa očekivanim KP indeksom od 5, što znači još jedan dan slabe magnetne oluje G1. Solarna aktivnost nastavlja da dominira, a Zemlja je i dalje pod uticajem solarnih čestica. Budite oprezni i slušajte svoje telo. Četvrtak, 25. decembar, boružanje svemirskog vetra. I na Božić, geomagnetna aktivnost će biti povišena.
Прогнозира се К5 G1 Олуя, що указuje на константан притисък на землину магнетосферу. Невидлива сила Слунца не попуща, удържаваючи на пету ситуацию. Петак, 26 децембар, последни дани G1 серие. Ovo je posljednji dan produženog perioda G1 Oluja sa KP indeksom od 5. Nakon 5 uzastopnih dana povišene aktivnosti, многите ще усетите изцърплjenost. Будете стърпливи, jer се назире смириванđe. Субота, 27 децембар, нежно попущanje. Konačno, postoji tendencija ka slabljenju geomagnetne aktivnosti. KP indeks počinje da upada, a snažniji impulsi se više ne očekuju. Ovo je mali predah, ali ne treba biti nepažljiv, jer ostaci prethodnih oluja mogu i dalje uticati. Nedelja, 27. Decembar. Mir после oluže. Geomagnetna situacija se značajno smiruže. Прогнози указуju на мирне услове, без очекиваних значайних магнетних олуя. Чак и мала колебанжа нече biti značajna i verovatno neće uticati na tehnologiju ili zdravlje. Ovo je prozor spokojstva, koji treba iskoristiti. Najopasniji dani nedelje, najkritičniji dani ove nedelje biće ponedeljak, 23 decembar i utorak, 23 decembar da mob. Ovi dani nose najveću verovatnoću žačih geomagnetnih poremećaja, potencijalno dostižući i niži nivo G2 u određenim trenucima. Upravota da će pritisak solarnog vetra biti najveći, a odgovor naše magnetosfere najuočljiviji. Budite posebno oprezni u ovim danima. Moguće. Posledice. Šta očekivati? Magnetne oluje nisu samo naučna apstrakcija, one imaju upipljive efekte na naš svakodnevni život. Na zdravlje, meteoosetljivi ljudi, starije osobe i oni sa hroničnim kardiovaskularnim bolestima mogu osjetiti niz simptoma, glavobolđe, migrenje, vrtoglavicu, umor, poremećaje sna, promenje krvnog pritiska i opštu malaksalost. Pojačane anksioznosti i razdražljivosti također nisu retkost. Naše tijelo je osjetljivo na ove kosmičke promenje, a nevidljivi talasi mogu narušiti unutrašnju ravnotežu. Na tehniku i elektroniku. Iako G1 oluje nisu katastrofalne, mogu izazvati manđe smetnje, poremećaje u radu satelita, GPS navigacije i radiokomunikacije. Električne mreže mogu doživeti male fluktuacije, a osjetljivi elektronski uređači mogu biti pod blagim stresom. Za oluže G2 posledice mogu biti izraženije, uključujući moguće probleme sa elektronikama u svemiru i na zemlji. Praktične preporuke kako se zaštititi. U danima pojačane solarne aktivnosti nekoliko jednostavnih koraka može pomoći. Za zdravlje. Pino, pravovremen odmor i san. Nastojte da spavate 7-8 sati, posebno tokom noći. 2. Lagana ishrana. Izbjegavajte tešku hranu, alkohol i prekomernu konzumaciju kafe. 3. Hidratacija. Pijte dovoljno vode, biljnih čeževa i prirodnih sokova. 4. Svež vazduh. Проводите više vremena na otvorenom, ali izbjegavajte naporne fizičke aktivnosti. 5. Kontrola krvnog pritiska. Osobe sa hipertenzijom treba da redovno mere pritisak i uzimaju propisane lekove. 6. Izbjegavajte stres. Meditacija, lake vežbe i stezandža ili jednostavna šetnja mogu pomoći. 7. Bez novih lekova. Ne započinite uzimanje novih lekova bez konsultacije sa lekarom tokom ovih perioda. Za tehniku i bivat. 1. Pratite vesti, budite informisani o aktuelnim prognozama. To. Punite uređaže. Uverite se da su vam mobilni telefoni i prenosni uređaži napunženi kao mera predostrožnosti. 3. Rezervne kopiže. Sačuvajte važne podatke posebno ako radite sa osjetljivom elektronikom. Važno upozorenje i proštaje. Zapamtite, prognoze kosmičkog vremena su dinamične i mogu se menđati. Sunce je nepredvidivo,
а наше разумевание негових характеристика се стално развия. Зато е важно остати информисан и пратити ажуриранджа. Приявите се на наш канал да не пропустите следече извещаю космичком временно и да увек будете корак изпред космичких изненадженджа. До следечек пута останите безбедни и свестни мочне силе сунца.